Microsoft je saopštio da Windows 11 stiže 5. oktobra i da će biti besplatan. Svi koji imaju Windows 10 mogu da nadograde svoj operativni sistem na najnoviju verziju. Kompanija će prvo proveriti ko ima licenciranu verziju Windows 10 i ko je ima dobit će obaveštenje o ažuriranju i pitanje da li želi da pređe na Windows 11. Do sredine 2022. svi uređaji koji imaju licenciranu verziju Windows 10 moći će da pređu na 11-icu. Microsoft je već izbacio svojevrsne beta verzije Windowsa 11 koje su tek početni uvid u ono što će puni operativni sistem doneti. Za one koji to nisu isprobali sada, eto, postoji mogućnost da isprobaju Windows 11 bez instalacije i to na najjednostavniji mogući način preko svog internet preglednika. Zahvaljujući jednom od programera web stranice win11.blueedge.me, moguće je isprobavanje interfejsa Windows 11 bez instaliranja novog operativnog sistema i bilo kakvog rizika da bi vam to moglo doneti nekakvu nepredviđenu teškoću. Web stranica koju je izradio Blue Edge upravo je dakle ono što će vam poslužiti za ovu svrhu. Pritom nije u pitanju verzija udaljene radne površine sistema Windows 11, već interaktivna demonstracija njegovog grafičkog korisničkog interfejsa, zahvaljujući kojoj ćete saznati šta to zapravo možete da očekujete od novog operativnog sistema. Zato vam je potreban samo internet preglednik na bilo kojem kompjuteru sa Windows ali i Linux ili Apple-ovim operativnim sistemom. I moći ćete da isprobate recimo novi izbornik Start, evo vidimo kako to otprilike izgleda, pa zatim Edge preglednik koji će vas voditi kroz svet interneta i omiljenih sajtova, Windows trgovinu, nešto na što ste verovatno već navikli kao opciju preko koje dolazite do odgovarajućih aplikacija. Zatim je tu widget za pretraživanje, nije izostavljen ni terminal, a tu su, evo vidite, još neki zanimljivi dodaci i widgeti kao što je recimo Notepad, Spotify koji će svakako dobro doći svima vama koji volite da slušate muziku pa ćete vidjeti kako to izgleda u ovoj novoj verziji Windows 11. Možda se odlučite i za crtkanje po ekranu, pa možete i to da pokušate. Dakle, mislilo se na dosta toga. Očekivano, ova interaktivna demonstracija ne dozvoljava instaliranje softvera, kao ni promjenu postavki i druge važne stvari koje biste inače radili, pretpostavljam vrlo rado, na instaliranom novom operativnom sistemu, ali naravno da to i nije bilo za očekivati i stvar je zadovoljstva koje vas čeka kada Windows 11 u punoj verziji zablista, nadamo se uskoro, i na vašem računaru.